Podaci o imovini za 90% sudija i tužilaca u Bosni i Hercegovini ostaju tajni uprkos više pokušaja da se oni obznane tokom posljednjih nekoliko godina. Samo oko 10% njih pristaje da se podaci o imovini objave. Još uvijek ne postoji ni dovoljno dobar sistem provjere nekretnina i druge imovine nosilaca pravosudnih funkcija. Sve se to trebalo promijeniti izmjenama zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, na koji se čeka godinama i koji je jedan od 4 najvažnija zakona koje Bosna i Hercegovina treba da usvoji da bi se približila Evropskoj uniji. Ali tekst kojeg je usvojilo vijeće ministara u posljednji tren i bez prethodne najave, državni ministri su promijenili, a te naknadne promjene u zakonu mogle bi usporiti i otežati sveobuhvatnu provjeru kako su sudije i tužioci stekle svoju imovinu. U ranijem videu kojeg možete pogledati na YouTube kanalu Birna Bosne i Hercegovine, objasnili smo vam koje su sve izmjene zakona u VSTV-u predviđene i zašto su one važne. U ovom videu donosimo ključne promjene koje se odnose na provjeru imovine nosilaca pravosudnih funkcija. Evo ukratko kako smo uopšte došli do ovakvih izmjena. Domaće pravosuđe nema jasan mehanizam provjere da li su neke sudije i tužioci imovinu stekli korupcijom. Zato stručnjaci od domaćih vlasti već godinama traže da uvedu takav sistem. On je potreban kako bi se detaljno i transparentno provodila procedura provjere imovinskih kartona nosilaca pravosudnih funkcija. Nakon višegodišnjih konsultacija, zakon je konačno usvojen na vijeću ministara u junu ove godine, ali 3 mjeseca nije zvanično bio objavljen tekst izmjena. Ispostavilo se da su ministri umjesto ranije dogovorenih izmjena koje je pozitivno ocijenila i Venecijanska komisija usvojili drugačiji tekst zakona. To je izazvalo kritike međunarodnih partnera i nevladinih organizacija. Vijeću ministara nije zabranjeno, to je dozvoljeno da se napravi određene korekcije. Ja ne znam zašto taj zakon nije bio dostupan u javnosti, ali smatram da čak nije problem, da će političke stranke vrlo rado dati taj zakon i ja bih volio da dobijem dobra mišljenja, prijedloge, pa čak i dobronamjerne kritike. Krajem jula izmjene su se našle i pred poslanicima parlamentarne skupštine, ali nije dobio podršku u prvom čitanju. Novinari Detektora analizirali su izmjene. 2 su posebno važne i zabrinjavaju stručnjake. Prema usvojenom prijedlogu, sudije i tužioci moraju dostaviti podatke o svojoj, ali i imovini svojih partnera i djece, ali samo onih sa kojima žive u istom domaćinstvu. Na taj način bi provjere bila izuzeta, na primjer, njihova djeca koja žive odvojeno od njih. To bi otvorilo put da djeca mogu postati način skrivanja imovine tako što bi sudije i tužioci na njih prebacili imovinu za koju ne žele da javno zna. Ako je nečiji sin, rođak, ako ne živi u domaćinstvu, ima nesrazmjerno visoku imovinu, treba se raditi sa drugim institucijama da donesu propise da se to efektivno provjeri. I to je ključ rješenja. Ako bi mi to stavili sada sve pod navodnike na leđa VSTV-a, pa šta bi onda oni radili sa tate? To bi bio pretežak zalogaj za odjel za integritet. Na taj nedostatak ranije su upozoravali iz Transparency Internationala u Bosni i Hercegovini. Izbrisan je i ovaj član zakona. Na internetskoj stranici vijeća objavit će se imena i prezimena srodnika sudija, odnosno tužilaca. Druga stvar koja se tiče same provjere, gdje su unešene određene izmjene u smislu po kojim zakonima će se vršiti provjera, što može potencijalno dovesti do ograničavanja uopšte mogućnosti da se vrše efikasne provjere tačnosti podataka iz imovinskih kartona. Druga važna izmjena odnosi se na način provjere imovine. Vrsta provjere je važna jer je godinama trajala borba da se pronađe dobar način provjere imovine. Više takvih pokušaja je propadalo zbog proceduralnih grešaka. Izmjene zakona o VSTV-u sada su jedini način da se dođe do sveobuhvatnog sistema provjere. Ali posljednje izmjene kriju moguće otežavajuće okolnosti za provjeru. U Bosni i Hercegovini se po prvi put predviđa mogućnost javnog objavljivanja provjere imovine sudija i tužilaca kroz odjel za integritet pri VSTV-u. Zamišljene su detaljne provjere u slučaju kada je to potrebno. Zato se VSTV mora osloniti na podatke drugih institucija kada u javno dostupnim registrima nije moguće pronaći informaciju. Rani tekst izmjena zakona predviđao je da su druge institucije dužne dostaviti VSTV-u podatke o imovini i novcu sudija i tužilaca. Prema tekstu kojeg su naknadno mijenjali ministri, zahtjev VSTV-a drugim institucijama mora biti u skladu sa zakonima iz poreskog i bankarskog sistema. Ali problem bi mogao biti što u ovim zakonima nigdje nije predviđena kontrola imovine sudija i tužilaca i oni podliježu velikoj zaštiti ličnih podataka. Postoji tumačenje da je navođenje zakonskih propisa koje je naknadno ubačeno, a može osujetiti tu namjeru. Ja sam već u zastupničkom domu rekao, ja podržavam da izbacimo, to je pola stavka
to je 5-6 riječi. Ja podržavam da se to izbaci ako postoji sumnja da bi sutra netko mogao reći e vidite smanjujemo mogućnost provjere te imovine. U Vijeću ministara su predvidjeli da će VSTV potpisati sporazume o saradnji sa drugim institucijama. Ali taj proces može potrajati ili neke entitetske institucije mogu odbiti takvu vrstu saradnje. Neki mogu tražiti sudski nalog za dostavljanje podataka koje posjeduju. U Republici Srpskoj često odbijaju saradnju sa državnim institucijama, što bi moglo dovesti do toga da je moguće raditi samo provjere sudija i tužilaca iz federacije. Šta je sljedeće? Izmjene ovog zakona bile su jedne od ključnih preporuka za približavanje Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, ali one koje je usvojilo Vijeće ministara sada zabrinjavaju stručnjake. Međunarodni partneri Bosne i Hercegovine kritikovali su domaće vlasti i pozvali ih da se vrate ranije dogovorenom tekstu zakona. Oni se brinu da bi izmjene mogle usporiti i otežati provjeru imovine sudija i tužilaca. Izmjene bi uskoro trebali ponovo razmatrati poslanici, a kasnije delegati Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Tada ćemo konačno znati kako će tačno izgledati sistem provjera unutar pravosuđa. Ako vas zanima više o izmjenama zakona o VSTV-u, možete pogledati i naš raniji video iz serijala Birn BiH objašnjava.